Exato. Hoje estamos no prato, né? Neto. Svakako bi preporučila gledateljima da je dođu pogledati, pa čak bi mogla reći preporučila bi da dođu pogledati više puta, jer ovo je specifična predstava koja nije nikada ista. Ne smijem previše otkrivati, ali vidjet ćete, riječ o jednom veselom krimiću sa škarama. Dakle, radnja se odvija u frizerskom salonu u Notarskoj ulici, ovdje u Tuzli. Sve se događa baš u vašem našem gradu. I ovdje iznad salona stanuje čuvena pijanistica Izabela Černi koja je ubijena. Da otkrijete tko ju je ubio, morat ćete doći pogledati predstavu. A možda ćete i upravo vi odlučiti o tome tko ju je ubio.